أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Masih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi da govori o životu Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. U vezi Hamraul i Azad borbe zapisano je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u subotu sa Uhuda, a da je u nedjelju kad je Hazreti Bilal proučio ezan za sabah namaz i on je sjeo da čeka poslanika sallallahu alejhi ve sellem za sabah namaz, Amar Abdullah je došao i tražio je poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izašao, on je ustao i rekao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da je vidio Kurejše da su napravili svoj kamp u nekom mjestu. Malal se zvalo to mjesto i to je mjesto prema Meki, udaljen 28 milja od Medine. I također je rekao da je čuo Ebu Sufjana da govori Mekanlijama da nisu ništa postigli, samo smo im kao nanijeli bol i nešto im malo oštetili, ali kao ostavili ste ih i niste ih kao iskorijenili. I onda su također rekli da su još ostali mnogi kao muslimani koji su istaknuti i da će se oni kao sakupiti i ponovo krenuti protiv nevjernika. I onda kao trebamo da se vratimo i da kao pobijemo sve te muslimane. Safvan bin Umeja je također bio među nevjernicima i rekao im je: o moji ljudi, nemojte to raditi, jer sada će i oni koji nisu bili u stanju da se toj borbi pridruže, udružit će se protiv vas i vratite se kao pobjednici, jer ja se bojim ako se vratite, zaista ćete se vratiti kao gubitnici. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad je saznao ove informacije, rekao da mu zovnu Ebu Bekra radijallahu anhu i Omera radijallahu anhu i informisao ga je šta je ovaj muzani čovjek rekao. Njih dvojica su rekli, oba dvojica: o Allahov poslaniče, trebamo krenuti prema nevjernicima tako da oni nemaju priliku da napadnu našu djecu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslije sabah namaza je pozvao ljude i rekao Bilalu da naglasi da Allahov poslanik vas poziva da krenete prema neprijateljima. I samo oni koji su bili u borbi dan prije, to jest Uhudu, trebaju da nam se pridruže. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tražio svoju zastavu i onda je dao tu zastavu Hazreti Aliju radijallahu anhu
Također se negdje spominje da je tu zastavu dao Ebu Bekru radijallahu anhu. U svakom slučaju, kad su muslimani stigli u Hamraul Asad, 8 milja od Medine, nevjernici su se tad uplašili i onda su se vratili u Meku. Benu Nazir borba se desila u 4. hidžretskoj. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je krenuo sa malom grupom ashaba i krenuli su do Benu Nazir plemena. Postoje razni hadisi zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao kod njih. Prema jednom hadisu se kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo kod njih da oni uzmu taj novac za kao krvni novac zato što su iz Benu Nazir ubili dvojicu muslimana. I prenosi se da je bilo 10 ashaba uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bekr radijallahu anhu, Omer, Ali, jedni od njih su bili. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stigao i tražio za taj otkup tog krvnog novca, Jevreji su rekli da prvo trebaju oni da jedu, pa će onda da razgovaraju u vezi toga. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada sjedio uz neki zid i Jevreji su tada rekli nećemo dobiti bolju priliku od ove da ubijemo ovog čovjeka. Onda su rekli ko se može popeti na tu kuću i da odozgo baci veliki kamen i da ga ubiju. Tada je Amar bin Džahaš, on je bio poglavica Jevreja, se složio za taj plan i rekao ja sam spreman da to uradim. Salam bin Miškam, koji je bio drugi poglavica Jevreja, da ni u kom slučaju to ne smiju da urade. I rekao je tako mi Boga, on, to jeste časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on će dobiti objavu u vezi vašeg plana. I ovo je veliki prekršaj koji je kažnjen smrću zato što mi imamo ugovor s njima mira. I kada se ovaj Jevrej popeo na kuću, Allah dželešanhu je obavijestio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odmah ustao s tog mjesta krenuvši kao da je imao neki drugi posao da radi, bez ikakve informisanja njegovih ashaba ili išta, samo je krenuo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se odmah vratio u Medinu i onda je poslao Muhammed bin Maslama Benu Nazir i rekao je napustite moj grad jer neće vam biti dozvoljeno da živite u mom gradu i plan koji ste htjeli da uradite je kao izdaja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dao 10 dana da se isele iz Medine. Jevreji su to odbili i rekli da nikada neće napustiti svoj grad. I kad su muslimani dobili ove vijesti od Jevreja, onda su se počeli da skupljaju armiju za napad na Benu Nazir. Zastavu je nosio Hazreti Ali radijallahu anhu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je pobjedio u toj borbi i u vrijeme jacije poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Medinu. Prema drugom hadisu prenosi se da je Ali radijallahu anhu bio komandant muslimanske armije, dok prema drugom hadisu ova čast je bila data Ebu Bekru radijallahu anhu da bude komandant te armije. I onda su Jevreji tražili posle ovog neuspjeha, znači tražili su od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ih znači ne kazni smrtnom kaznom, već da ih protjera i da oni samo ponesu sa sobom od imovine ono što mogu natovariti na njihove kamile, osim znači njihovog oružja. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prihvatio ovo
i prema jednom hadisu kaže se da je ta borba trajala 15 dana, dok u drugim hadisima se kao spominje drugi broj. Onda također prema hadisu se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo dozvolu od Ensarija i pitao da li on može da podijeli muhadžirima ratni plijen, što su se oni složili. Onda Ebu Bekr radijallahu anhu se obratio Ensarijama i rekao: o Ensarije, neka vam Allah podari najbolje blagoslove ili najbolju nagradu. Bedrul Mujd, borba koja se desila u 4. hidžretskoj. Razlog ovome jeste kada je na Uhudu Ebu Sufjan rekao kao sljedeće godine ćemo se mi opet kao susresti i kao borit ćemo se. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio Omeru radijallahu anhu da kaže inšallah ako Allah dozvoli. I oni su se tu znači kao rastali jedni od drugih i onda kada je došao Ebu Sufjan u Meku, rekao je to Mekanlijama. Badar je jedno poznato, bunar je to bio koji je prema Meki 150 km se na jugozapadu Medine se nalazi. I u džahilijetu oni su imali veliki festival od 1. Zulkada i tu je bio kao 8 dana dug taj festival. I kako se vrijeme približavalo, Ebu Sufjan sve manje i manje je kao želio da se bori protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem i jednostavno strah mu se ulila u njega. I on je kao bio je mnogo kao imao je veliki strah od toga, ali pošto je to bilo dogovoreno, on je kao učinio da se vijesti po cijeloj Arabiji kao prošire, da on skuplja veliku armiju i priprema za tu borbu, ne bi li muslimani dobili strah. Prema jednom hadisu prenosi se da je Hazreti Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu otišli kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli: o Allahov poslaniče, Allah će učiniti da ova religija bude iznad svih i Allah će podariti kao uspjeh svome poslaniku. Mi smo dali obećanje ljudima i mi ne želimo da ga kao prekršimo. I u drugim riječima kao nevjernici će moći da vide da smo mi kao nejake i moramo da idemo prema ovome što smo se kao dogovorili za tu borbu i tako mi Allah će kao ovo je dobro. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ovo što su njih dvojica rekli, bio je mnogo sretan. I Abdullah bin Ravaha je bio postavljen kao emir Medine. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo da Ebu Sufjan priprema tu armiju, počeo je poslanik da te planove pravi. Prema drugom hadisu Abdullah bin Ubej bin Salul je bio postavljen kao emir Medine tad u poslanikovom odsustvu, a zastavu je Hazreti Ali nosio u toj borbi. Uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem 1500 vojnika je krenulo i na tom putu muslimani su također uradili neke kao na tom festivalu su i oni kupovali nešto i prodavali također i dobili su jedan veliki profit tad. I znači tu 8 dana su odradili te trgovačke transakcije, bili su spremni za borbu, ali na primjer ako se borba ne desi, bar kao imali su koristi od tog putovanja jer su radili svoj trgovački biznis. U vezi ovoga kada je Ebu Sufjan na Uhudu
rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ili muslimanima da će sljedeće godine se kao ponovo susresti. I onda je Ebu Sufjan kao iz nekog plemena izabrao čovjeka i rekao kao odi muslimanima i kao da im kaže ovu neku priču i jednostavno na bilo koji način da prestraši muslimane da ne idu u borbu. I taj čovjek je došao u Medinu, kao lagao je u vezi kako su Kurejšije toliko spremni, kako su sakupili veliki broj ljudi i on je kao počeo da jednostavno proširuje ove lažne priče i neki ljudi koji nisu imali jaku vjeru jednostavno su počeli da razmišljaju na negativan način, bojali su se te borbe. Kako god poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao muslimanima da trebaju da idu, kad im se obratio rekao je mi smo već prihvatili ovaj prijedlog Kurejšija i mi smo obećali da ćemo doći na taj dan i onda mi ne možemo da kažemo da nećemo ići. Iako ja to moram uraditi sam, ja ću ići i stajat ću hrabro ispred neprijatelja. I ovo je opet vratilo mir u njihova srca i oni su muslimani su počeli da se pripremaju i da idu uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ovo im je ulilo toliku mir i ubjeđenje da krenu. I poslanik je krenuo sa 1500 ashaba, Ebu Sufjan je krenuo sa 2000, kako god Allah dželešanuhu je tako učinio da su muslimani stigli u to Badr mjesto na određeni dan, ali Kurejšije su došli do nekog mjesta i onda su se vratili prema Meki. I kad je Ebu Sufjan došao do tog nekog mjesta i saznao da je ovaj čovjek što ga je on poslao u Medinu nije uspio da prestraši muslimane, on je rekao svojoj toj ljudima kao velika je glad ove godine i ljudi imaju velike kao financijske poteškoće i kao nije mudro da napadamo ih u ovo vrijeme. On je bio puno prestrašen i rekao je trebamo da sakupimo veću armiju i onda ćemo napasti Medinu. Muslimani su ostali tu 8 dana i kao što ranije sam spomenula, muslimani su tu jednostavno radili svoje trgovačke poslove i zaradili su mnogo. I kada je festival prošao, onda i Mekalije nisu se tu pojavili, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Medinu sa svojim ashabima, a kao Ebu Sufjan je počeo da priprema još veću armiju za napad Medine. Ova borba je poznata kao Bedrul Muid. Benu Mustalik borba se desila u Šabanu u 5. hidžretskoj. Također je poznata kao Benu Murejsi. Benu Mustalik su bili ogranak nekog plemena i živjeli su blizu bunara Murejsi, otprilike 96 milja od Medine. Alama ibn Isak kaže da je ova borba se desila Benu Mustalik u 6. hidžretskoj. Musa bin Ukba kao govori da je bila u 4. hidžretskoj. Vakti kaže da je se desila u Šabanu u 5. hidžretskoj. A Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib kaže u svojoj knjizi zapisuje da je to bilo u 5. hidžretskoj. U svakom slučaju, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao da Benu Mustalik hoće da napadne muslimane, poslanik je krenuo prema njima sa 700 ashaba. Poslanik je dao zastavu muhadžira Ebu Bekru radijallahu anhu, prema drugom hadisu da je dao Amaru bin Jasiru radijallahu anhu, a ensarijsku zastavu Sadu bin Ubada. A detalji neki vez ovoga su kada su se vraćali iz Benu Mustalik borbe, licemjeri su rekli neke laži protiv Hazreti Ajše radijallahu anha, kćerke Ebu Bekra radijallahu anhu. I ovo se u historiji kaže incident Ifk.
I imamo u Sahih Buhariju hadis koji prenosi Hazreti Ajša radijallahu anha. Halifatul Mesih kaže, iako sam ovo spomenuo dok sam govorio o drugom ashabu, vrlo je važno zato što je povezano sa Ebu Bekrom da spomenem ponovo. I hadis koji prenosi Hazreti Ajša radijallahu anha kaže da je bila tradicija poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad krene na putovanje da izabere jednu od svojih supruga da krenu s njim. I kaže ovaj put ona je bila izabrata i kaže kada su se trebali vratiti, kad je bilo kao naglašeno da se vraćaju u Medinu, ona je morala da ide u WC, otišla je obavila tu dužnost i kaže kad sam se vratila shvatila je da je izgubila svoju ogrlicu i kaže otišla sam da tražim tu svoju ogrlicu. Ovi koji su bili zaduženi za nju, ona bi znači bila u jednoj toj kutiji koja kao to sedlo, ali je bilo zatvoreno zato što je tad bila naređeno nošenje hidžaba i kaže da oni su došli i jednostavno digli tu njeno sedlo na kamelu. Nisu ni primijetili da ona nije bila tu. I ona kaže zato što su ta žene bile vrlo mršave i ti koji su bili zaduženi za nju nisu ni primijetili da znači ona nije bila unutar. I ona kaže našla sam ogrlicu, ali kad sam se vratila na mjesto gdje njena ta kutija za jahanje bila, niko nije bio, već su svi otišli. I ona kaže odlučila sam da ostanem gdje je bila, tako kad shvate da ona nije na svojoj kameli da će se vratiti na isto mjesto. Ona kaže tad sam sjela tu i zaspala sam. Safvan bin Mu'attabi on je bio zadužen da ide iza armije, tako ako nešto izgube ili ako neko izostane da se on može pobrinuti. Izutra kad je stigao tu, on je ugledao osobu da je spavala i prišao je. Hazreti Ajša kaže on je mene prije nego što je znači bilo naređeno da žene nose hidžab, me je vidio i kaže kad je rekao inna lillahi ja sam se probudila. Ona kaže priveo je tu kamelu i ona se popela na nju i on je vodio kamelu i kaže u podne smo stigli muslimansku armiju. Onda ona kaže oni koji su bili kao suđeni da sebe unište su bili uništeni, to jeste licemjeri koji su posle počeli da šire razne glasine. Abdullah bin Ubej bin Salul je bio glavni od tih licemjera. Hazreti Ajša radijallahu anha dalje govori, stigli smo u Medinu i kad smo stigli u Medinu ja sam se razbolila i mjesec dana sam bila bolesna. I ona kaže ljudi su znači nastavili da šire glasine, ružne glasine u vezi nje. Ona kaže jedino što me tad zabrinjavalo, nisam dobila istu kao pažnju od poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao što je prije dobivala kad bi se razbolila. Sada bi kao Allahov poslanik samo dolazio, pitao me kako sam i onda bi otišao. Ona kaže ja u to vrijeme nisam uopšte znala u vezi ovih ružnih glasina koje su se o njoj kao pričale zato što je bila mnogo bolesna. Jedan dan kaže Ummi Mista i ja smo kao otišle u vanjski WC. I dok smo išle, znači Hazreti Ajša kaže tad je tako bilo vrijeme da su morali ići malo dalje od svojih kuća da bi vršili nuždu. Ummi Mista se kao saplela na svoj šal i rekla je da navela jednog ashaba koji je učestvovao u bitci na Bedru, da on kao da ga Allah uništi. Ona kaže Ummi Mista kako to možeš reći za nekoga koji je učestvovao na Bedru i ona mi je rekla ti kao nevina djevojko ili dijete, zar ti ne znaš šta ljudi govore u vezi tebe?
Ona kaže, tad mi se stanje još više pogoršalo kad mi je rekla šta ljudi govore u vezi mene i kad sam došla kući, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao i pitao me kako sam, pitala sam ga da li ćeš mi dozvoliti da odem kod svojih roditelja. Hazreti Ajša kaže, željela sam da zasigurno saznam kroz svoje roditelje šta se dešava i Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem mi je dao dozvolu da odem i ona kaže, pitala sam svoju majku, majko, šta ljudi govore u vezi mene? Moja majka je rekla, kao ne obraćaj pažnju šta ljudi govore, zaista kad čovjek ima više supruga, žena će kao izmisliti nešto u vezi druge žene i tako nešto slično. Hazreti Ajša kaže, ja sam rekla subhanallah, zar ljudi zaista pričaju u vezi mene na ovakav način? Hazreti Ajša radijallahu anha kaže da sam cijelu noć provela plačući, niti sam mogla spavati, ni jesti, ni ništa. I ona kaže zato što Allah nije ništa objavio ili rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovoga, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Hazreti Alija i Zubeira ili Zejda, nisam sigurna, da se posavjetuje s njima. U stvari Usama je rekao ono što je znao u vezi mene, to jeste da jednostavno Hazreti Ajša je pobožna žena. I Usama radijallahu anhu je rekao, Allahu poslaniče, ona je tvoja supruga i mi ništa osim dobrog ne znamo u vezi nje. Ali bin Abu Talib je rekao, o Allahov poslaniče, sallallahu alejhi ve sellem, Allah te nije stavio u teškoće i imaš drugih žena osim Ajše. Pitaj kao sluškinju u kući, možda će ti ona dati nešto u vezi ovoga, kao u vezi Ajše. Onda je poslanik pozvao Beriru i pitao, o Berira, da li si ti kada vidjela nešto u Ajši što bi izazvalo neku sumnju? Berira je rekla, ne, kunem se Allahom koji te je poslao sa istinom. Kao ništa loše u vezi nje, osim zato što je mlada, ona nekad zaspi, a ostavi tijesto i koze dođu i pojdu ga. Tog istog dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem se u džamiji obratio i govorio je da mu je poteškoće nanio Abdullah bin Salul i rekao, ovi muslimani, ko će mi kao pomoći protiv tog čovjeka koji je nanio velike kao poteškoće meni sa svojim govorom u vezi moje porodice. I rekao je, tako mi Allaha, ja ništa ne znam osim dobro u vezi svoje porodice, također kao oni krive čovjeka u vezi kojeg također ništa osim dobrog ne znam. I čovjek koji nikada nije ušao u moju kuću osim ako sam ja bio s njim. Sad bin Muaz je ustao kad je čuo ove riječi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao, o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, ja ću staviti kraj ovome. Ako ova osoba je iz Aus plemena, odmah ću da mu odrubim glavu. I ako je iz Hazrić plemena, šta god ti narediš, to će da bude izvršeno. Tad je Sad bin Ubada, poglavica Hazrić plemena, ustao. Iako je on bio pobožna osoba, ali oni su bili vrlo povezani sa svojim plemenima i kao zaštitnički nastrojeni. A on je rekao si laž, tako mi Boga ne trebamo ga ubiti, nećemo ga ubiti kao. I rekao, niti ti imaš moć da to izvršiš. Usejd bin Huseir je ustao i rekao, ti si taj koji lažeš, tako mi Boga, mi ćemo ga zaista ubiti. I ti si licemjer kad braniš licemjera. I ovo je počelo tako da se Aus i Hazrić pleme kao riječima, argumentima, skoro da se potuku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je stajao na mimberu sišao je i smirio je tu situaciju. Hazreti Ajša dalje govori, čitav dan sam plakala i kaže da 2 dana i 2 noći nije zaspala i kaže moji roditelji su se brinuli u vezi mene, ali sam jednostavno suze nisu prestajale i osjetila sam kao da će mi jetra da pukne. Hazreti Ajša kaže, moji roditelji su bili uz mene kad je jedna ensarska žena tražila da uđe. Došla i sjela je pored mene i plakala je uz mene.
U to vrijeme poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ušao i sjeo je pored mene također. Hazreti Ajša kaže, ovo je prvi put da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjeo pored mene u ovom cijelom vremenu. Onda je poslanik proučio kelimu i rekao, Ajša, to i to se govori u vezi tebe. I ako si ti kao nevina u vezi toga, ja znam zaista da će Allah to da objavi. A ako si učinila neku grešku, onda to dragom Allahu trebaš da kao pokaješ se. Jer kad osoba padne ispred Allaha dželešanuhu i prizna svoje grijehe, Allah primi kao njihovo pokajanje. Hazreti Ajša kaže, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio ovo što je imao da kaže, moje su suze presušile. Onda sam pogledala u svog oca i tražila od njega da govori za mene. Onda je moj otac rekao, ja zaista ne znam šta da odgovorim Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Onda sam upitala svoju majku da odgovori časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem umjesto mene. Onda je moja majka također rekla, tako mi Allaha, ja ne znam šta da odgovorim Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Onda Hazreti Ajša kaže, ja sam bila vrlo mlada i nisam znala mnogo iz Kur'ana tad, ali sam rekla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ja znam koje su vijesti do tebe stigle i ovo je uticalo na tebe i smatraš i da su istiniti. Onda ako ja kažem da sam nevina i Allah zaista zna da jesam, ti ćeš opet sumnjati u mene. Ali ako ja kažem da sam kriva, a Allah zna da nisam, ti ćeš onda prihvatiti to. Tako mi Boga, ja nalazim sebe u situaciji od oca, od Jusufa alejhi selama, koji je rekao, sabor je bolji za mene i ja samo tražim Allahovu pomoć protiv ovoga što su ovi ljudi rekli. Tad Hazreti Ajša kaže, ja sam se okrenula na drugu stranu svog kreveta i znala sam da će Allah uskoro da objavi moje, kao da nije kriva ni za šta. Ali tako mi Boga nisam znala da će Allah objaviti ajete časnog Kur'ana da kao nju opravdaju. Uopšte nisam sebe smatrala dostojnom da budem spomenuta u časnom Kur'anu. Mislila sam da će poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobiti viziju u svom snu. Tako mi Boga poslanik sallallahu alejhi ve sellem ni bilo ko je bio prisutan u njenoj kući nije izašao kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u tom stanju i izgledao kako je izgledao kad prima objavu od Allaha dželešanuhu. Hazreti Ajša radijallahu anha kaže, ako je bio hladan dan, kapi znoja su padale na poslanika sallallahu alejhi ve sellem lice i onda je kao to stanje prošlo. I onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao i rekao mi je, o Ajša, veličaj gospodara svoga jer je objavio tvoju nevinost. Hazreti Ajša kaže, moja majka je tad kao spontano rekla, ustani Ajša i idi do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ajša kaže, ja sam rekla, neću, ja ću svoje zadovoljstvo i zahvalnost samo Allahu dželešanuhu da udjelim. I tada sljedeći ajeti su bili objavljeni. Prijevod toga ajeta, zaista između vas je bila skupina koja je iznijela laž o vama. Hazreti Ajša radijallahu anha dalje kaže, kad je znači moja nevinost bila svima dokazana, da ona nije ništa za te laži koje su licemjeri pronijeli po Medini. Kaže Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu u vezi miste binu Sasa, kao Hazreti Abu Bekr je njemu uvijek pomagao prije toga, ali kao tad se je zakleo da nikada od njega neće dobiti nikakvu pomoć. Ali poslije toga Allah dželešanu je također objavio sljedeće ajete. Prijevod, i neka se oni među vama koji su imućni i imaju u izobilju ne zaklinju da neće davati rodbini i siromašnim i onima koji su se iselili na Allahovom putu. Neka oproste i pređu preko toga.
Zar vi ne želite da Allah vama oprosti, a Allah najviše prašta i milostiv je. I Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, zaista ja želim da dobijem oprost od Allaha. I onda je Hazreti Ebu Bekr nastavio da pomaže misti. Hazreti Ajša radijallahu anha kaže da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao Zeynep binti Džahš radijallahu anha u vezi njenog mišljenja u vezi Hazreti Ajše radijallahu anha. Kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, o Zeynep, koje je tvoje mišljenje u vezi Ajše? Hazreti Zeynep radijallahu anha je rekla, o Allahov poslaniče, želim da zaštitim svoj sluh i vid i ja smatram da je Ajša pobožna žena. Hazreti Ajša radijallahu anha kaže, ovo je ta ista Zeynep s kojom najviše imala kao kompeticije između poslanikovih žena, ali kaže da je ona također, Hazreti Zeynep je jednostavno bila pobožna žena i koja se sačuvala da znači učestvuje u ovim lažima protiv Ajše radijallahu anha. Obećani Mesija alejhi selam govori u vezi Allahovih atributa i onda također spominje ovu situaciju što se desilo u vezi Hazreti Ajše radijallahu anha i kako je jedan od ashaba 2 puta dnevno dobivao hranu od Ebu Bekra radijallahu anhu. I kada je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu saznao da je i on učestvovao u znači ovom dijelu govora, znači nepoželjnog u vezi Hazreti Ajše radijallahu anhu, on je rekao da neće da ga više hrani. I kada je ajet bio znači objavljen da se treba oprostiti jer Allah, i također mi želimo od Allaha da nam oprosti, onda je Hazreti Ebu Bekr prekinuo svoju kao zakletvu da ga neće više hraniti i nastavio je. I znači prema islamu, iako mi se kao zakunemo da nešto nećemo to dobro raditi iz bilo kojeg kao kaznu nekome, ali je kao dobar moral da mi to zaustavimo i da budemo milostivi. I na primjer ako neko se zakune da će izudarati svog slugu 50 puta, kao udariti ga nečim, a poslije kad se ta sluga pokaje i moral islama jeste u tome da se ponašamo prema atributima Allaha i da budemo milostivi i oprostimo. Ali naravno stvar, ako smo nešto obećali moramo da ispunimo obećanje, ali ovo obećanje gdje mi kažemo da ćemo nekoga kazniti, to je u redu da se prekine iz milosti, ali ovo je različita tema. Bitka Ashab koja se desila u 5. hidžretskoj, ovo je 3. velika bitka koja se desila između muslimana i Mekanlija i poznata je također kao borba Handak. U časnom Kur'anu borba je poznata kao Ashab, to je kada su se i Arapi i Jevreji udružili i da napadnu Medinu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je istjerao Benu Nezir, Jevreje, to pleme, i oni su krenuli prema Hajberu. I neki od njihovih ljudi i starijih iz Benu Nezira su otišli u Meku i kao uzdigli su tu mržnju još više i krenuli su u borbu protiv muslimana. Onda su otišli u pleme Gutfanen, Sulein, ovi Jevreji i radili isto. I onda su i otale otišli, Kurešije su počeli se pripremati i također su pozvali mnoge druga plemena. I otprilike je bilo oko 4000 ljudi. Ebu Sufjan je bio na čelu. I na kraju totalan broj je bio 10.000 vojnika. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio znači informacije u vezi ovoga i onda je se sastao sa svojim ashabima i razgovarao u vezi ovoga da su Mekanlije krenuli iz Mekke. Hazreti Salman al-Farsi je rekao da trebaju da izrove rovove i zato što je sjever Medine
bio znači otvoren i onda su oni počeli da kopaju te rovove. To je bila ratna taktika i poslanik sallallahu alejhi ve sellem i 3000 muslimana su kopali ove rovove i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također učestvovao, tako da svi budu kao inspirisani i njegovom znači učešćem i taj rov je bio oko 3,5 milje dug. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i dok su kopali te rovove, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je nosio taj pijesak u svojoj odjeći i to su svi su znači radili na tome, svi muslimani, da bi se to da bi se to što prije završilo. Hazreti Omer i Ebu Bekr radijallahu anhu kad ne bi mogli naći korpu da nose taj pijesak, oni bi to radili u svojoj odjeći i oni su uvijek bili jedan uz drugog. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također radio vrlo naporno, ili bi kopao ili bi nosio pijesak. I jednog dana je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se mnogo umorio i uslonio se uz jednu stijenu i zaspao je. Hazreti Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu su stajali blizu poslanika i zaustavljali ljude da tuda prolaze, da ne bi probudili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je 10.000 nevjernika okružilo oko Medine, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio na čelu jedne armije muslimanske i Mesdžid Sidik džamija je poslije napravljena na tom predjelu gdje je Hazreti Ebu Bekr bio sa svojom armijom. Ako Bog da, nastavit ću da govorim na ovu temu. Sada želim da spomenem neke preminule džematlije. Prva je Mubaraka Begum sahiba, supruga od Muhtar Ahmed Goksal. Preminula je 11. januara. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Kćerka je od Čadri sahiba koji je bio ashab obećanog Mesija alejhi selama. Ona je služila u Leđna i Majla organizaciji. Bila je vrlo pobožna, postila je redovno, podučavala je časni Kur'an mnogima u toku svog života. Ona je bila musija, iza sebe ostavlja 5 sinova i 3 kćeri. Jedan sin piše Iktikar Ahmed Gondal Saib, on je u Sierra Leoneu misionar, i drugi Fuad Ahmed je njen unuk, također misionar. Ima mnogo drugih unučadi koji su također ili misionari ili su dali život u službi džamata, i da Allah joj oprosti i uzdigne njen status na ahiretu. Sljedeći je Mir Abdul Wahid sahib, preminuo je između 12. i 13. januara u noći. Na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Imao je 58 godina. Ahmedijat je došao preko djeda po ocu. Njegov djed je primio Ahmedijat 911. Također i sa majkine strane šejk Alabaš sahib je primio Ahmedijat rano. Njegov djed također je imao veliku žar za tablik. Njegov djed je Mulvi Abdul Karim bio poznat u Pešaveru. Imao je svoju biblioteku, taj njegov djed. Onda 1974. godine kada
su delegacija iz džamata išla na sud. Iz njegove biblioteke su posuđivali neke knjige i neka je optužba bila protiv njega i ovi tu lokalni kao učenjaci i narod je napao na njegovu kuću. Policija je izbavila njega i porodicu i prebačen su neku drugo mjesto. I onda i u Rawalpindi također su napali tu kuću gdje su boravili i pritvorili su njegovog sina. Allah mu je podario 2 sina i kćerku. On ima znači Abdul Majid Sahib koji je njegov sin od umrle osobe je i dalje pritvoren i to je zbog laži nešto protiv koje oponenti u Pakistanu iznose protiv džamatlija i on je znači dalje u zatvoru i nije mogao prisustvovati očevoj dženazi. Da uzvišeni Allah podari oprost i milost i sabor njegovoj porodici. Njegov sin koji je u zatvoru ima oko 20 godina. Da uzvišeni Allah podari da što prije bude oslobođen. Treća dženaza je Sejd Vakar Ahmed Sahib koji je u Americi. Preminuo je 17. januara u 58. godini od srčanog udara. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Njegova supruga je praunuka od Mirza Bashir Ahmed Sahib radijallahu anhu. Znači ona pripada porodici obećanog Mesija alejhi selam. Njegova supruga Shazia Khan kaže da Halifatul Mesih IV rahimullah mi je rekao da se molim prije nego što prihvati kao ponudu za brak s njim i kaže kad sam znači molila onda je Halifatul Mesih IV rekao da je u redu da oni se uzmu. Drugim riječima Hazreti Halifatul Mesih IV je znači bio osoba koja je sklopila ovaj bračni par. Ona kaže od 33 godine braka Vakar Sahib me je upućivao što se kaže svaki moj korak i on je uvijek znači sve moje želje i potrebe ispunjavao. Bio je odličan otac, bio vrlo jednostavna osoba. Ona kaže on nije imao nikakve svoje želje, a uvijek je to znači žrtvovao se za svoju porodicu. Ona kaže nešto što ona je vrlo ponosna na dan kad je on nekoj osobi rekao kad god odem u džamiju ja jednostavno ponovim svoj bejat i molim se da ga ispunim. Ona kaže da je on rekao za ovu zakletvu ja sve bi žrtvovao i ona kaže nisu to bile samo riječi, to je zaista način njegovog života. Ona kaže da je uvijek bio poslušan hilafetu i kad nešto ne bi kao razumio, on bi i dalje ostao pri toj poslušnosti i govorio bi da je naša dužnost da budemo poslušni i uvijek bi mene savjetovao da radim isto. Uvijek se finansijski žrtvovao. Sejd Adel koji je završio džamija Ahmedija u Kanadi piše hvala dragom Allahu, moj otac je bio vrlo jednostavna i iskrena osoba. Uvijek je brinuo da naše potrebe budu ispunjene i majkine prije njegovih. Nikada ništa sebi nije želio lijepo da uzme. Često bi ga mi kao spominjali mu da treba nešto i za sebe. Imao je veliku kao poštovanje prema misionarima i prema džamatu. Njegov punac od umrlog čovjeka kaže on je također iz porodice obećanog Mesija alejhi selama. U vezi svog zeta kaže da Vakar, to jeste njegov zet, je bio imao je velike morale i bio je vrlo gostoprimiv. Nikada nisam vidio nikakvu ljutnju na njegovom licu, ni koliko god gostiju bi mu došlo, ni bilo kojim teškim situacijama.
On kaže, ja se sjećam da bi često kritikovao svog sina Adila, ali kada je Adil dao svoj život da, znači, upisao se u džamiju, njegovo ponašanje se totalno promijenilo prema njegovom sinu i razvio je veliku poštovanje i veliku bliskost sa svojim sinom. Prijašnji emir iz Abu Dabija kaže da je Vakar Sahib živio u Abu Dabiju sa svojom porodicom dok je tu radio i oni su postali vrlo bliski prijatelji. I on kaže, on je radio u banci tad, ali jednostavnost, način na koji on živio je vrlo, znači, vidljiva. Vrlo je bio povezan sa džematom i hilafetom i on kaže, prije nego što je otišao u Ameriku uvijek bi davao svoju kuću da se koristi za bilo kakve džematske, da li to bilo namaz ili skupovi i slično. Sejid Hašim Akbar kaže također da je Vakar Sahib bio vrlo dobra osoba, svima bi pomagao, da uzvišeni Allah podari mu milost i oprost i njegovoj djeci da pomogne da budu dobri ljudi i da Allah dželšanhu usliša njegove dove za svoju porodicu koju je uputio Allahu. Poslije džume klanjaću im dženaze u odsustvu, ako Bog da. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر